Prošlo je 10 mjeseci od krvavog pira i masakra koji je počinio Vuk Borilović na Cetinju. 10 ljudi tada je stradalo, a njihove porodice u tišini žive svoju bol. Tišina je međutim i u državnim organima, naročito policiji, oko njihovog postupanja tog 12. avgusta. Na brojna pitanja odgovora nema, ali mi ćemo ih postavljati uporno. Gost našeg večerašnjeg podcasta Trag je punomoćnik porodica stradalih, advokat Zdravko Đukanović. Advokate, dobroveče i hvala vam što ste pristali da budete gost našeg podcasta. Dobroveče. Advokate, može se nakon 10 mjeseci reći da znamo šta se dogodilo tog 12. augusta? Možemo da kažemo da se 12. augusta desila tragedija kakvu ne pamti Crna Gora i ovi prostori naši. U jednom bezumnom činu prisuženju svesti, u jednom nasilnom, ničim izazvanom napadu, Vuk Borilović je ubio 10 svojih sugrađana i 6 ranio. Među ubijenima je dvoje dece. Taj događaj je ostavio jedan dubok trag i na porodice žrtava, a siguran sam i na sve građane Cetinja i Crne Gore. Čija je odgovornost najveća što veo tajni stoji nad ovim slučajem? Naše uverenje, kao advokata, da kažem, jedno profesionalno, i uverenje kao nekoga ko zastupa porodicu oštećenih, jeste da je najveća krivica na državnim organima koji nisu pokazali spremnost da utvrde sve okolnosti događaja i da utvrde odgovornost lica koja su mogla da spreče, uvereni smo, ovu tragediju, da su radili svoj posao na način na koji to zakon predviđa. Kada to kažem, mislim da je bitno za javnost da bude upoznata sa činjenicom da je ubica Vuk Borilović posjedovao, da kažem, jedan arsenal oružja uz uredno izdate oružane listove, dozvole, ali da je to oružje njemu moralo po zakonu da bude oduzeto, jer je 2021. znači to je period od duže od godinu, znači skoro godinu i po dana, protiv njega pokrenut krivični postupak za nasilničko ponašanje. Po pozitivnom pravu, po našem zakonu, po internim aktima i pravilnicima koji su važeći u policiji, u takvim slučajevima se bez izuzetka takvim licima oduzima oružje koje posjeduju sa dozvolom. Oružje nije oduzeto Vuku Boriloviću. Niko nije dao objašnjenje zbog čega to nije učinjeno. Pored ove činjenice, njemu je oružje moralo da bude oduzeto iz drugog razloga, a svaki od ovih razloga su sami za sebe dovoljni da mu se to oružje oduzme. Taj drugi razlog je taj što je od nadležne zdravstvene ustanove policija bila obaveštena na način koji je to u tim slučajima uobičajen. Policija je bila obaveštena da se Vuk Borilović leči u neuropsijatrijskoj ustanovi i dali su i druge podatke o njegovom zdravstvenom stanju koje se može okarakterisati kao dosta loše sa aspekta neuropsihijatrije. Oprečne su informacije o tome da li je on zaista posjedovao medicinski karton, da li je imao dijagnozu ili ne. To je nešto što u javnosti nije se niko oglašavao tim povodom, niti zvanično saopštio. Ali ono što mene zanima jeste, zašto po vašem mišljenju ćuti policija o svemu ovome?
Pa mislim da u vašem pitanju se može videti i odgovor na njega, jer da ovi podaci koje mi odgovorno i pažljivo iznosimo, da ti podaci nisu tačni, neko bi to demantovao. Međutim, mi smo ove podatke koje iznosimo proverili, a policija ćuti iz razloga što je njima najbolje poznato da je Vuku Buriloviću oružje moralo biti oduzeto. Kada kažem policija, mislim da je bitno istaći da je, naravno, u podgoričkoj policiji, u policiji u Cetinju, postoji značajan broj odgovornih službenika i, da kažem, visokih profesionalaca, ali policijski službenici koji su odlučivali i koji su bili na rukovodećim mestima su, po našem dubokom uverenju, izvršili krivično delo nesavesna rad u službi iz člana 417, to je stav 2. Tu dolazimo do upravo krivične prijave koju ste podnijeli protiv načelnika Centra bezbjednosti Podgorica, Gorana Jokića, i tadašnjeg načelnika Centra bezbjednosti Cetinje, Dalibora Šabana. Šta je suština prijave koja je sada u rukama specijalnog državnog tužilaštva? Vi ste u jednom od prethodnih odgovora naveli, ali konkretno suština? Suština te krivične prijave jeste da su oni po mestima načelnika Centra bezbjednosti Podgorica, odnosno Goran Jokić, načelnika Centra bezbjednosti Podgorica, odnosno Dalibor Šaban, načelnika Centra bezbjednosti Cetinje, morali da budu upoznati i morali da preduzmu radnje da se Vuku Buriloviću oduzme oružje i municije koje on poseduje sa dozvolom. Smatrate su oni zakazali u tom dijelu? Apsolutno, pa oni su lica koje rukovode radom Centra bezbednosti Podgorica i Cetinje. Vidjet ćemo, očekujemo da se pokrene krivični postupak, pa možda oni daju neko objašnjenje zašto to nisu uradili, ali moje uverenje kao advokata i punomoćnika da je to izvan svake sumnje njihov ozbiljan propust. Da li smatrate da je još neko odgovoran osim Jokića i Šabana? To je posao tužilaštva da utvrdi, verovatno da. U prijavi ste naveli dana 12.8.2022. godine osumnjičeni Jokić i Šaban su tek nakon više od 40 minuta od prijave da Vuk Borilović puca na sugrađane uputili policijske službenike na mjesto izvršenja krivičnog djela, iako su isti bili upoznati, odnosno bili dužni i morali biti svjesni tih okolnosti, a da nisu dali nalog policijskim službenicima za hitno postupanje radi sprječavanja masakra, iako su policijski službenici bili raspoređeni na manje od 100 metara udaljenosti od mjesta tragičnog događaja u blizini Cetinskog manastira. Je li definitivno utvrđeno da je došlo do kašnjenja od 40 minuta? Po saznanjima našim, jeste. Policija je vrlo brzo, praktično na samom početku masakra, pozvana i obaveštena da je potrebno da neko zaštiti građane. Ta reakcija policije je bila neadekvatna. Čekalo se 40 minuta praktično da Vuk Burilović završi svoj krvavi pir koji je naumio, a samo stotinak metara odatle su se nalazili policijski službenici koji su u tom momentu bili zaduženi za održavanje reda oko i pored Cetinskog manastira. To njihovo zaduženje nije sporno. Ono postoji u skladu sa zakonom i oni su vršili svoj policijski posao. Jesu li dobili ovaj odgovor zašto policajci koji su bili po kraju manastira nisu reagovali, odnosno zašto se nisu pomerili odatle? Po našim, mi zvaničan odgovor nismo dobili, ali u toku postupka će biti saslušan određeni broj svedoka i policijskih službenika. Po našim saznanjima njima je naređeno da oni odatle ne mogu da se pomere. Ono što je
bitno za javnost da zna jeste da, ponavljam, da njihova aktivnost je i raspored bio neupitan. Međutim, u situaciji kada su ugroženi životi građana, u tom momentu se ništa posebno nije dešavalo oko manastira, nije bilo nikakvog razloga, nijednog razloga, da ti policijski službenici ne zaustave krvoproliće koje sprovodi Vuk Burilović. Mogu, na primjer, jedan službenik i da ostane da bude na dežurstvu ispred Cetinskog manastira, ali iz nama nepoznatih razloga oni nisu dobili takvo naređenje. Ono što mi sa sigurnošću možemo da kažemo je tačno da njima niko nije naredio da to urade, a da im je neko naredio, ja nemam nikakvu sumnju da bi oni po tom naređenju postupili. Ono što je zapravo i smisao drugog dela krivične prijave jeste da i za to smatram odgovornim načelnika Centra bezbednosti Cetinje i načelnika Centra bezbednosti Podgorica, Šabana Dalibora i Gorana Jokića. A da li imate podatak da li su oni saslušani tokom postupka? Koliko je bilo pripadnika policije? Mi imamo podatak da su rađene neke radnje, ali je ta informacija stepenovana kao tajna. Po našim saznanjima oni nisu saslušani detaljno na adekvatan način na koji je to trebalo da se uradi po našim saznanjima. I sada prijavom tražite njihovo saslušanje? Mi tražimo da se oni procesuiraju, da se protiv njih pokrene postupak za izvršenja krivičnog dela iz člana 417 stav 2 nesavesna rad u službi koji je proizveo teške posledice. Pa saslušat ćemo i šta oni imaju da kažu. Mislim da tužilaštvo treba da ovaj postupak pažljivo i detaljno sprovede i ispita sve ove navode. Prijavom ste obuhvatili, znači, načelnika Podgoričke policije i Cetinske Jokića i Šabana. Sada kažete da su prijavom obuhvaćeni i policajci i još neki. Da li to možda imate u namjeri da krivičnu prijavu proširite i na pripadnike policije koji su bili ispred Cetinskog manastira, ili je to nešto što očekujete da urade nadležni organi? Što se tiče policijskih službenika koji su bili ispred, naše viđenje da su oni postupali onako kako im je naređeno. Činjenica je da njima nije naređeno da budu angažovani u sprečavanju krvoupira, pa oni ne mogu da budu predmet krivičnog gonjenja. Predmet krivičnog postupka može da bude onaj koji je propustio svoju službenu radnju, a to su načelnici koje smo naveli. Krivičnu prijavu ste predali kao punomoćnik. Ono što želimo da kažemo, ukoliko u toku postupka bude utvrđeno da postoje propusti nekih drugih službenika, kao punomoćnici nemamo bilo kakvu rezervu da bilo koga aboliramo od odgovornosti ukoliko se utvrdi da ta odgovornost postoji. Naravno. Krivičnu prijavu ste predali kao podnijeli danas specijalnom državnom tužilaštvu kao punomoćnik oštećenih porodica. Da li je iko svo ovo vrijeme obraćao se porodicama ili kontaktirao ih? Angažovanje države i aktivnost države je izostala. Kad kažem izostala, tu pre svega mislim na jednu adekvatnu reakciju države. Ljudi su pretrpeli veliku tragediju i očekivali su da neko se na jedan pravilan način, na ljudski način obrati i da oni osete da će sve okolnosti koje su prethodile događaju i sve okolnosti i propusti koje su bile tokom angažovanja policije nakon dojave o početku masakra od strane Vuka Burilovića, oni su očekivali da se država angažuje i da se sve te okolnosti rasvetle. Do toga nije došlo. Ono što je jako loše, mi nismo videli spremnost države da to uradi. A da li su ih iz policije i tužilaštva obaveštavali o nalazima istrage, o tome kako istraga teče, šta je
Ili su saznali iz medija? Po našim saznanjima ne. Pretpostavljam da je već rano da vas pitam za to da li ste dobili neki odgovor iz specijalnog državnog tužilaštva nakon što ste predali krivičnu prijavu. Prijavu smo predali danas prepodne, tako da u narednim danima očekujemo reakciju tužilaštva, a mi ćemo javnost u svakom slučaju upoznati o načinu koje je tužilaštvo reagovalo. Kakav ishod očekujete? Očekujemo pravičan postupak, očekujemo da se po prijavi postupi, da se njeni navodi detaljno ispitaju i da se lica koje su označena kao izvršioci krivičnog dela procesuiraju i da budu kažnjeni po zakonu. Obaveza je društva, obaveza je države, obaveze tužilaštva i svih nas koji učestvujemo u postupku da se utvrdi materijalna istina šta se desilo, a svi imamo obavezu prema 10 stradalih građana Cetinja, a posebno prema 2 stradale dece Marku i Mašanu, da se ne dozvoli da bilo čiji nesavjestan rad ostane bez sankcije. Spominjete pravdu. Da li je moguće zadovoljiti pravdu u ovom slučaju? Spominjem pravdu zato što mi kao civilizovano društvo moramo ka njoj da težimo. To je obaveza svih nas. Vreme pred nama pokazat će da li je to očekivanje osnovano ili ne. Hvala vam što ste bili gost našeg podcasta. A vama, poštovani pratioci, hvala što ste bili sa nama. Naravno, nastavit ćemo da pratimo ovaj slučaj. Do gledanja.